Drugi septembarski vikend više decenija je bio rezervisan za proslavu u Maradiku. Nekada su to zvali partizanska slava jer su u centru pažnje bile žrtve i borci u Drugom svjetskom ratu. Onda je to postala prilika da vredni Maradičani pokažu šta još znaju osim da se bore za slobodu. Tako su počele da se organizuju izložbe voća koje u ovom ataru indijske opštine, kada su vremenske prilike dobre, daje izvrsne plodove. Pridružile su se i žene sa svojim rukotvorinama, ali i ljubitelji dobre kapljice i dobre kašike. Tako je i ove godine u dva dana organizovano takmičenje u kuvanju svinjskog paprikaša, zatim fudbalsko nadmetanje veterana, koncert popularne muzike uz vatromet. Nedelja je bila rezervisana za polaganje venaca na spomen obeležje žrtvama fašizma, etno i voćnu izložbu. Značajna podrška za ovu manifestaciju stigla iz opštine, zato su među zvanicama bili i najviši rukovodioci. Zamjenik predsjednika opštine Milan Bodiroža, predsjednik skupštine opštine Aleksandar Kovačević i predsjednik opštine Petar Filipović. Drago mi je što evo posle dve godine ponovo u Maradiku imamo Maradičku jesen i ovu manifestaciju. Želio bih da se zahvalim predstavnicima mesne zajednice i mom zamjeniku Milanu Bodiroži koji su uložili veliki trud da ova manifestacija bude ovako organizovana i ovako lepa. Koliko je značajna Maradička jesen za našu opštinu, govori činjenica da je Maradička jesen od prvog dana uvrštena u manifestaciju od značaja za našu opštinu, pa i sam Maradik. Ja se nadam da ćemo se iz godine u godinu sretati u što većem broju, da ćemo se lepo provoditi ovdje u Maradiku, a opština će svakako pružati punu podršku i mesnoj zajednici i vama u nastojanjima da ovu Maradičku jesen još dugo godine organizujete. Nadam se da ćete se lepo provesti i danas u Maradiku i nadam se da se vidimo naredne godine. Hvala vam još jednom. Kulturno-umetnička društva su iskoristila ovu priliku da pokažu šta su naučili u očuvanju folklorne tradicije, a nedeljno poslepodne pripalo je sportskim nadmetanjima u fudbalu i košarci.